Pa dobro, sad ste tim odgovorili, neko mi je poslao pitanje zašto toliko branite predsjednika, sad ste to rekli. Pa predsjednik Srbije Aleksandar Vučić radi mnoge pametne stvari. On je najbolji diplomata od kad postoji parlamentarizam u Srbiji. Znači, on je diplomata. On jedno priča, a radi ono, evo klasičan primjer, Briselski sporazum. Znači, Briselski sporazum koji se toliko kritikuje i zbog koga napadaju predsjednika Vučića, tamo ne piše doslovno Srbija mora da prizna Kosovo u Ujedinjenim nacijama, ali tamo piše da Srbija neće sputavati učlanjenje Kosova u međunarodnim organizacijama. Znači, to doslovno, znači, drugim rečima, Srbija se neće sprečavati Kosovo da uđe u Ujedinjene nacije. I taj briselski sporazum kad je ponuđen, tekst iz briselskog sporazuma, kad ga pročitaš, to je izdaja. Znači, potpisuješ da nećeš da sprečiš Kosovo da uđe u Ujedinjene nacije, priznaćeš Kosovo kao nezavisnu državu. I to ti je isto ono kao što je bilo u Rambujevu. Dolaze međunarodni teroristi i traže od Miloševića da potpiše da će strana vojska da dođe na Kosovo. I on to nije hteo da potpiše. I onda su nas bombardovali. I sad šta radi Vučić? Vučić potpiše briselski sporazum. Ali se trudi da ga ne poštuje gde god može. I on potpiše briselski sporazum u kojem se traži da će Srbija da dopusti Kosovo učlanjenje u svim međunarodnim zajednicama. A Vučić ih obstruira gde god stigne. Ne mogu da se učlane ni u UNESCO, ni u Interpol, a o Ujedinjenim da ne pričamo. Tako da, to se zove diplomatija. To se zove da ti u nenormalnim uslovima, a to je demokratija, znači okupacija, gde ti spoljni faktor diktira uslove, ti uspevaš da dobiješ mir, kupuješ mir sa nekim potpisima, sa nekim dokumentima koje ne poštuješ. Ne poštuješ. A vam kažeš, ja poštujem, mi smo sve ispoštovali, a u stvari ti obstruiraš gde god možeš, kao što i oni rade. Oni potpišu komunalski sporazum, pa ga ne poštuju. Oni potpišu Dejtonski sporazum, pa uhapse čoveka koji je potpisao Dejtonski sporazum Slobodana Miloševića. Znači, oni nijedan međunarodni sporazum ne poštuju, tako da, a u isto vreme predsjednik Srbije dovodi investitore, jer narod neće da pokreće privatni biznis, hoće da bude rob, evo vam fabrike, evo izvolite radite, razumeš? Tako da, ja podržavam ovo što je do sada uradio aktuelni predsjednik, zato što radi pametne stvari, zato što imamo mir u Srbiji, zato što u Srbiji nikoga ne mogu da hapse teroristi, razumeš? Oni mogu da laju preko svojih goveđih medija, ali nijedan patriota u Srbiji do sad nije uhapšen. Ja ne znam šta će sutra biti i kako će se ponašati aktuelni predsjednik Srbije, ali za ovo što je do sada uradio, to niko nije uradio u istoriji, u domenu demokratije, to što je on uradio, sa tendencijom da se urade mnoge dobre stvari. Ali u demokratiji vi imate limite. Tako da na duže staze, mi ako ne iskoristimo ovo što sad radi predsjednik Srbije i omoguća nam mir, da pravimo produkcije, da jačamo porodice, da se razvijamo, da se povezujemo sa Bogom. Dolaze teška vremena i ako mi ne iskoristimo ovaj mir da se povežemo sa Bogom, mislim da predsjednik Srbije neće moći još dugo da kupuje mir i da, mislim da generalno to je nemoguće u demokratiji. Demokratija je takav nakaradni oblik državnog, ali eto imamo sada mir i ja podržavam to što on radi, mislim da to što radi je stvarno, mislim, slažem se s onim što je rekao Patrijarh Irinej, da je aktuelni predsjednik Srbije od Boga poslati, da je stvarno Bog. Jer to što on radi i toliko koliko ga pljuju i napadaju, a on sve to trpi i sve to što radi, to ne može da radi čovjek sam od sebe. To može samo neko ko je nadahnut Božjim duhom. To je jednostavno nemoguće, da čovjek ima toliku snagu da to sve može da podnese i da sve to uradi što radi aktuelni predsjednik. To je nemoguće. Znači, aktuelni predsjednik je potvrda onoga što u Bibliji piše, ali, kažem, Bog ne može Bog da spasi Srbiju preko jednog čoveka. Ako mi nešto ne preduzmemo, ako mi nešto ne uradimo, ne vidim perspektivu u Srbiji, ali ovo što radi aktuelni predsjednik stvarno je nešto veličanstveno u nenormalnim uslovima, da pametni ljudi mogu da se razvijaju, a budale i ovi ljudi bez mozga, oni će uvijek da budu nezadovoljni da im je neko drugi kriv, što oni stradaju, što neće da se kupaju, što neće zdravo da žive, što su lenji i neuredni.